Sada i uvek ove vekova. Bude volja tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što... Neka vam je na zdravlje i na spasenje ova današnja naša molitva koju smo Gospodu premilostivom uputili, jer mi pravoslavni hrišćani prineli smo Gospodu svevišnje molitvu kao što to uvek i činimo. Pripademo na molitvu kao što smo i sada učinili pre svako dobro delo, da bi ga obavili onako kako to valja i dolikuje, ali isto tako i posle svakoga završenoga dela da se setimo Gospoda i da mu zahvalimo i da mu zablagodarimo što nas je udostojio, što nas je osposobio za to delo. Ja bih vam napomenuo ono što u stvari svi vi znate, a to je da vi nosite zvanje učenika. Neka vas Gospod, neka vam prosvetli um i srca i duše i razum vašu, neka vam da snage, da vam osnaži volju i želju za sticanjem novih znanja, koja će svakako da utiču da oplemenite i svoju dušu i svoju srce i svoj razum. Živi, bili, srećni i Bogom blagosloveni i dugovečni.